Kada je u pitanju ovaj zaključak o davanju saglasnosti na program utroška kapitalnih transfera javnim preduzećima, javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, dati saglasnost na ovaj zaključak nije problem i uopšte nije sporno, jer treba da se i predviđaju kapitalni transferi, treba i da se na neki način subvencioniraju sva javna preduzeća, pa čak treba poduzimati određene radnje i mjere kojima ćemo poticati takve projekte koji će u manjoj ili većoj mjeri da olakšaju i onako visoke troškove života. Znači, što se tiče zaključka, neću davati nikakvo posebno obrazloženje, ali ono što treba malo detaljnije razraditi jeste ovo paušalno obrazloženje pratećeg materijala koje je izrađeno od strane javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Naime, tu se spominje 191 novi priključak, što kada se podijeli sa kapitalnim transferom na koje vijeće danas treba da da saglasnost i koji iznosi 105.000, dobije se iznos od 549 maraka zarez 73 konvertibilne marke. A po važećem cenovniku komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija usluge priključka za domaćinstva po jednom priključku iznose 549,90 konvertibilnih maraka. Što znači u konačnici da se sa ovim transferom obezbjeđuje ukupan trošak usluge priključaka za sva domaćinstva na području naselja Stabandža. Naime, voda je potrebna svima. Kada su u pitanju ovi vodovodni projekti, treba graditi i treba nastaviti sa praksom iz ranijeg perioda koja je danas dovela do podatka da je općina Velika Kladuša 99% pokrivena vodovodnim sistemom. Međutim, ono što ne treba, a to je pakovati odluke općinskog vijeća. Građani Stabandže su svoj doprinos od po 550 konvertibilnih maraka već dali za sufinansiranje izgradnje, međutim, pored tog davanja, neki su dali novac i za priključak, pa bi im to u ovom slučaju sada, kada usvajamo ovaj kapitalni transfer, trebalo namiriti, trebalo bi im to vratiti. Dakle, troškove za svaki novi priključak, njih 191 na vodovod Stabandža, snosi općina Velika Kladuša, a s obzirom na činjenicu da su neki građani već uplatili, onima koji to jesu potrebno je to i vratiti. Čisto radi šireg informisanja, tokom 24. kada je u pitanju područje vodosnabdijevanja bila su 3 infrastrukturna projekta: izgradnja vodovoda Stabandža i rekonstrukcija gravitacionog cjevovoda Donji Purići, Donja Lučka, prva faza Donji Purić, Vejnac i rekonstrukcija vodovodne mreže za naselje Donji Marjanovac, za koje projekte je trebalo izdvojiti preko 1 milion konvertibilnih maraka. Općina Velika Kladuša, kada su u pitanju ovi navedeni projekti iz područja vodosnabdijevanja, je snosila najveći dio financijskih sredstava u visini od skoro 500.000 konvertibilnih maraka, a treba napomenuti i da je viši nivo vlasti, to jeste Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, učestvovala sa iznosom od 379.000 konvertibilnih maraka. Naravno, kada su u pitanju programi ovakvog sadržaja, klub Laburista će podržati ovakav zaključak, jer se radi o završetku projekta kojeg smo mi kao laburisti, kada vi kažete da smo mi bili na vlasti, nismo imali većinu u općinskom vijeću, ali imali smo izvršnu vlast, dakle mi smo započeli, naravno da ćemo ga i podržati, a osim toga podržat ćemo i svaki infrastrukturni projekat koji je od javnog interesa, koji je od značaja za građane naše općine, ali će uvijek isticati kada su radnje određeni upravljački struktura neosnovano usmjerene na džepove građana radi pokrivanja nekih skrivenih interesa.
Radi izbjegavanja ovog pakovanja, a vezano za ovo prethodno navedeno, predlažem zaključak vijeću na usvajanje. Zahvaljujem. Zaključak. Budžetom općine Velika Kladuša za 2024. godinu na ekonomskom kodu projekat kanalizacije, vodovoda i prečistača otpadnih voda predviđen je iznos od 999,039 konvertibilnih maraka. Sredstva su predviđena za izgradnju vodovoda Stabandža, rekonstrukciju gravitacionog cjevovoda Donji Purić i Donja Lučka i prva faza Donji Purić i Vejnac i rekonstrukciju vodovodne mreže za naselje Marjanovac. Krajem juna 24. otpočela izgradnja vodovoda Stabandža, a ugovor za izgradnju sa općinom Velika Kladuša potpisalo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Većim dijelom općina je finansirala ovaj projekat, a izvođač i sufinanser radova bilo je vodovodno preduzeće. Mještani naseljenog mjesta Stabandža prije izgradnje ovog vodovoda su doslovno preživljavali kada je u pitanju pristup vodi, te se snalazili na razne načine kako bi osigurali dovoljne količine vode koje su potrebne za njih i njihove porodice. Posebno su teški uvjeti života i rada u ovom naselju bili prisutni tokom ljetnog perioda, neprocjenjive su štete, ali i troškovi mještana koji su nastajali u protekli 30 godina. Prilikom priključenja na izgrađenu vodovodnu mrežu, javno preduzeće je određenim domaćinstvima naplaćivalo troškove priključenja koje su građani svako prema svojim mogućnostima plaćali jednokratno u iznosu od 550 konvertibilnih maraka ili na rate 200, 175 plus 175. S obzirom da se radi, kako sam navela, o domaćinstvima koja su decenijama bili izloženi troškovima i teškim uvjetima života zbog neadekvatnog snabdijevanja vodom, a imajući u vidu činjenicu da izgradnju vodovoda Stabandža u najvećoj mjeri finansirao budžet općine Velika Kladuša i drugi nivoi vlasti, a da je sada sa ovim kapitalnim transferom pokriven trošak priključka za svako od 191 domaćinstvo, klub Laburista predlaže zaključak. Tačka 1. Zadužuje se javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Velika Kladuša da u roku od 30 dana od usvajanja ovog zaključka izvrši povrat uplaćenog novca mještanima naseljenog mjesta Stabandža koji su novac uplatili na račun ili blagajni javnog komunalnog preduzeća VIK za troškove usluga priključaka na novoizgrađenu vodovodnu mrežu Stabandža. Zaključak broj 2. Tačka broj 2. Zadužuje se javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija da sredstva predviđena u budžetu općine Velika Kladuša za 25. godinu planiranim kapitalnim transferom na ekonomskom kodu 615411-006 projekat vodovoda Stabandža u iznosu od 105.000 utroši u svrhu finansiranja troškova priključaka za sva domaćinstva na području naseljenog mjesta Stabandža, to jeste njih 191. Kako moramo odrediti naspram zaključka Laburističke stranke, sad da ga ne bi čitao kompletno, svima vam je poznato. Ja sad predlažem da se izjasnimo o zaključku kojeg ste vi predložili, Laburistička stranka. Ko je za zaključak od Laburističke stranke koji je dostavljen na ovoj sjednici? Na vrijeme po ugovoru. Protiv? Protiv? Dobro, može. Protiv? Protiv? Suzdržani? Suzdržani, konstatiram da ovaj zaključak nije dobio potrebnu većinu, a sad ćemo pojedinačno izjasniti se kako je tražila Laburistička stranka. Edina Adić Pleho. Za. Fikri Tabić Toda. Za. Elger Sefić. Za. Emir Djelić. Za. Emina Čehić. Za. Nedžad Salkić. Za.
Puse Mehić, Aida Šakanović-Okanović, Hasan Omanović, Ilirana Cakaj Kasumović, Mirze Brkić, Asim Velađić, Suzdržan. Ale Hušidić, Semra Okanović, Rasim Keserović, Aladin Ćerimović, Refika Purić nije prisutna, Sihan Golubović, Asio Karajić, Sabahudin Koštić, Zajim Kralješić, Dever Hadžić, Dinko Keserović, nije tu, Selma Kendić, Husein Hadžić, Amir Čufurović, nije tu, Aladin Rizvić i Mersa Sarajlija, znači od 10 za, protiv niko, 15 suzdržanih. Konstatiram da ovaj zaključak laburističke stranke nije dobio potrebnu većinu, znači 15 suzdržani i 10 je bilo za.